braćo moja, još jedan put, svi oni koji su se zahmetili oko rahmetli Hasana, ja vas pitam da ćete mu halal. Halal mu bilo od svih nas, halal mu bilo i ova naša dženaza. Molim Allaha Đelešanuhu da mu se smiluje, da mu podari lijepi džennet. I molim Allaha Đelešanuhu da on bude šefađija svojim roditeljima, pa i nama. Amin. Još jedan put, braću moja, hvala vam, da vas Bog dragi zato najradi. Poslije džanaze vas prodica poziva koju mogućnosti dole kući naručiti.